Nalazimo se u krugu meteorološke stanice Bršćeluci u Jajcu, gdje se već 11 godina vrše kontinuirana mjerenja osnovnih meteoroloških parametara, kao što su temperatura zraka, relativna vlažnost zraka, atmosferski pritisak, brzina i pravac vjetra, količina padavina i sl. Unatoč činjenici da je treći dan proljeća, u Jajcu je jutros u 7 sati izmjereno 9 cm snježnog pokrivača. Koristim ovu priliku da čestitam i 23. mart, Svjetski dan meteorologa, koji se obilježava od 1950. godine, kada je upravo na današnji datum osnovana Svjetska meteorološka organizacija kao posebna organizacija pri Ujedinjenim narodima. Kada su u pitanju izgledi vremena za naredni period, možemo reći da nas već od vikenda, dakle od sutra, očekuje postupna stabilizacija vremenskih prilika. U subotu i nedjelju, dakle, prevladavat će uglavnom oblačno vrijeme, u nedjelju prije podne i sa dosta sunčanih intervala, osobito u Bosni. Od naredne sedmice očekuje nas intenzivni porast temperatura zraka, koje bi u drugom dijelu sedmice poprimile i one prave proljetne vrijednosti, prema svemu sudeći iznad 15 stepeni.